Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač. Vlasenica, Milićić, Bratunac, Srebrenica, Zvornik. Are you ready? Yeah! Magic Info. U okviru projekta jačanje uloge mjesnih zajednica u Bosni i Hercegovini u vlasničkoj mjesnoj zajednici Bakići asfaltiran je put dužine 550 metara. Vrijednost radova iznosi oko 80.000 maraka, a projekat finansira opština Vlasenica u partnerstvu sa UNDP-om, kaže načelnica Odjeljenja za prostorno uređenje stambeno-komunalne poslove u opštini Vlasenica, Nevena Stupar. Finansijer ovih radova jeste opština Vlasenica u saradnji sa UNDP-om. To je sve u sklopu projekta modernizacije mjesnih zajednica. Opština Vlasenica na čelu sa načelnikom gospodinom Miroslavom Kraljevićem i dalje će da vrši asfaltiranje sve dok to budu dozvoljavali vremenski uslovi i u skladu sa dinamikom planiranih radova. Sve ono znači što je dogovoreno sa mjesnim zajednicama, odnosno predstavnicima mjesnih zajednica, bit će završeno. Asfalt mještanima znači bolje uslove za život i ostanak na selu, to potvrđuju Milenko Krstić i Mladen Krstić. Zahvaljujem se opštini načelniku što smo stvorili ovakve uslove. Asfalt, dugo godina smo čekali da nas se stvori ovako uslovi, tako da smo sad prezadovoljni i zahvalni, to će nam mnogo značiti za budućnost i nas i naše omladine i naroda, svi u koji ovdje žive. Želim da se zahvalim znači, našem načelniku Miroslavu Kraljeviću na ovoj, da kažem, dionci koja je urađena za tiče Bakića, koja će nam mnogo značiti, i tako i mene, tako i ostalim mještanima i naravno izvođačima i dvornih puteva. Opština Vlasenica nastavit će da vrši asfaltiranje puteva dok to budu dozvoljavali vremenski uslovi i u skladu sa dinamikom planiranih radova. Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač.